Sada je pred nama jedna istorijska ličnost, veliki osvajač Džingis Kan. Slušat ćemo muziku iz istoimenog filma koju je komponovao jedan od naših najznačajnijih kompozitora iz prošlog veka, Dušan Radić. Biće to scene Kineski car, Velika bitka, Smrt Džingis Kana i Marš Ujedinjenih Mongola.
Kao današnji predlog broj 2 u emisiji Klasiku molim, slušali smo nekoliko numera filmske muzike za film Džingis Kan. Autor muzike je naš Dušan Radić, a svirao je Simfonijski orkestar Berlinskog radija kojim je dirigovao Muir Mathison. Radić je inače bio veoma uspešan kao autor filmske muzike, naročito tokom 60. godina prošlog veka, kada je komponovao muziku za 10 dugometražnih igranih filmova i još i veći broj dokumentarnih. Za neke je dobio i nagrade nekadašnjeg Jugoslovenskog filmskog festivala u Puli.